Zarobljeni u ovisnost, a željni slobode, siromašni na putu do znanja, djeca i odrasli s posebnim potrebama u čežnji za novim koracima. Trebaju vašu pomoć u borbi za novi život. Zaklada Marija de Matijas, sestara klanjateljica krvi Kristove, u suradnji s Caritasom Zadarske nadbiskupije, poziva vas na humanitarni koncert Moja arena. Put u život. Sportska dvorana Jazine, Zadar, četvrtak 14. studenog u 20 sati. Pokrovitelj koncerta, predsjednik Republike Hrvatske. Nastupaju Ivica Ićo Sikirić, Krešimir Perović, Tu sam rođen, tu sam ostao, di me moje sunce grije. Alen Nižetić, Kaže čovjek ženi, dok se jedan život topi. Marija i Ivana Husar. i Klape Luna i Kalelarga. Ulaznice nabavite u župnim uredima i Caritasu Zadarske nadbiskupije ili u dvorani na dan koncerta. Moja arena. Put u život.